Vršilac dužnosti direktora uprave policije Veselin Veljović nije dorastao funkciji koju obavlja. Vladajuća koalicija političkim igrama zamagljuje činjenicu da su njegovi rezultati loši, ocijenila je izvršni direktor Mansa Vanja Čalović. Novi direktor uprave policije biće biran na javnom konkursu, a Veljović je najavio da će se prijaviti. Mnogo smo puta ukazali na konkretne slučajeve u kojima je Veljović napravio vrlo očigledne propuste. Tako da je traženje načina na koji će se izigrati sistem da bi on opstao ili se teže makao sa te pozicije, zaista nešto što spada u domen njihovih političkih igara, smatra Čalović. Prema njenim riječima, činjenica je da Veljović zauzima poziciju kojoj nije dorastao, bilo lično, profesionalno ili stručno. Čalović je dodala da su rezultati koje uprava policije pravi u borbi protiv korupcije i kriminala na najnižem nivou ili se odnosi na proganjanje i maltretiranje neistomišljenika.